Dobrodošli u novi dan na kanalu Rode HD. U ovom klipu nam nov lekciju serijala škola. U ovom slučaju to je istorija o američka revolucija i rat za nezavisnost. Pa počnemo. Na istočnim obalama Severne Amerike razvilo se 13 kolonija. Naseljene na evropskim stanovništvom, uglavnom poteklim iz Velike Britanije, a ove kolonije su u ekonomskom pogledu bili izuzetno napredne. Posle teškog rata sa Francuskom, Engleska je stradalim i osiromašenim naseljenicima nametnula nove poreze. Stanovnici kolonija su posebno bili gnevni zbog visokih poreza na čaj. Zato su nezadovoljnici u Velikoj Luci u Bostonu, preobučeni u Indijance, upali na engleske trgovačke brodove i bacili u more velike količine čaja. Ovaj događaj iz 1773. godine ostao je upamćen kao bostonska čajanka. Američki rat za nezavisnost, američka revolucija, započeo je 1776. i trajao do 1783. 13 kolonija sazvalo je Kongres u Filadelfiji, gde je 4. jula usvojena deklaracija o nezavisnosti Sjedinjenih američkih država. Autor te deklaracije bio je Thomas Jefferson. Na čelu američke vojske nalazi se George Washington. Tokom narednih 7 godina promenljivom srećom trajao je sukob između američkih snaga i regularne britanske vojske. Tokom prvih godina američke trupe su uglavnom trpele poraze, ali su uspjele da se održe. Veliki ideali američke revolucije privukli su se pažnju sveta, a na američkoj strani borili su se brojni stranci, među kojima je bio francuski plemić Marquis de Lafayette. Ustanci su uspjeli da steknu podršku Francuske, koje će ih u narednim godinama pomoći novcem i vojskom. Ustav SAD-a donet je 1787. prvi građanski ustav u svetu, uz izvesne dopune, ostaje na snazi do danas. George Washington je bio prvi predsjednik SAD-a, a glavni grad SAD-a po njemu je dobio ime. Eto, to je bilo to što tiče o priče Alexis, idemo na obnavljanje. Prvo pitanje, koliko se kolonija razvilo na istočnim obalama Severne Amerike? Razvilo se 13 kolonija. Ko je bio naseljen na tom prostoru? Evropljani. Šta je bosanska čajanka? To su nezadovoljnici engleski koji su se pobunili zbog velikog poreza na čaj, preurošeni Indijance, upali na engleske brodove i pobacali veliki broj čajeva u more. Ovo se dogodilo 1773. Koliko je trajala američka revolucija? Trajala je od 1776. do 1783. Gdje je održan kongres? Održan je u Filadelfiji 4. jula, na kom je usvojena deklaracija o nezavisnosti Sjedinjenih američkih država. Ko je bio autor deklaracije? Thomas Jefferson. I ko je bio prvi predsjednik SAD-a? Bio je George Washington, u kome je glavni grad dobio ime. Eto, to bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se sam pomogao da ste uživali i ćao!